Dobro jutro, poštovani gledatelji. Od mene u nastavku programa nećemo o olimpijadi, nego o ovim nekim političkim i europskim temama. Ovoga jutra o političkim minutama jutarnjeg programa. Sa mnom u studiju direktorica Direkcije za europske integracije Elvira Habota. Dobro jutro i hvala što ste došli. Dobro jutro, hvala na pozivu i lijep pozdrav vašim gledateljima. Gospođo Habota, u posljednje vrijeme u javnosti često slušamo kako je taj 21.3. datum kada ćemo saznati hoće li Bosna i Hercegovina otvoriti pregovore sa Europskom unijom. No da bi Europsko vijeće donijelo tu pozitivnu odluku, potrebno je da prvo Europska komisija preporuči tako nešto. Kada možemo očekivati novi izvještaj Europske komisije i samim tim koliko onda zapravo još domaće vlasti imaju vremena da rade na tim neophodnim reformama? Znate kako, novi izvještaj Evropske komisije o ispunjavanju 14 ključnih prioriteta o napretku očekujemo najkasnije u martu. To u stvari znači da je pred vlastima u Bosni i Hercegovini jako malo vremena. Ostaje nam nekoliko sedmica da vidimo šta je to što možemo učiniti, što možemo ispuniti, da napravimo što više pozitivnih koraka, da jednostavno damo što snažnije argumente Evropskoj komisiji kako bismo upravo na taj način dobili kroz novi izvještaj otvaranje pregovora sa Evropskom unijom. Moram reći da je jako puno posla urađeno. Međutim, predstoji nam isto tako dosta zadataka koje moramo uraditi i tu prvenstveno mislim na zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma koji se nalazi u parlamentarnoj proceduri. Mislim na zakon o sukobu interesa na državnom nivou, također zakon o sudovima u Bosni i Hercegovini i pregovori sa Frontexom. Što se tiče ova dva zakona o sudovima i o sprečavanju sukoba interesa, ti zakoni institucije su uradile svoj dio posla. Sada je naravno na politici da uradi svoj dio posla. Mislim da je ključno da se te obaveze ispune, jer vi znate jako dobro da nakon marta slijede izbori za Evropski parlament, nakon tih izbora slijede nova imenovanja u institucijama Evropske unije i mislim da će pažnja Evropske unije biti preusmjerena sa politike proširenja na unutrašnja pitanja. Tako da iz dosadašnjeg iskustva mogu reći da uz političku volju jako brzo i dosta propisa se može usvojiti i na kraju krajeva prioriteti su dostižni, što možemo vidjeti sa prioritetom broj 3 i prioritetom broj 10 koji su označeni kao završeni. Dakle, 2 od 14, neki je napredak. Tako je. Tako. Ova tri zakona koje ste spomenuli malo prije, njih je spominjala i Angelina Eichhorst, tri zakona plus Frontex u svojoj posjeti ovih dana. Međutim, Dragan Čović jučer kaže da je Ursula von der Leyen i Andrej Plenković i Mark Rutte kada su bili u posjeti prije nekoliko tjedana, da su oni spominjali da se, kako bi se otvorili pregovori, moraju riješiti pitanje stranih sudaca i pitanje izbornog zakona. Znate li vi nešto o tome? Je li to zaista prioritet sada u ovom momentu? Znate kako, ovi zakoni evo, koje smo spomenuli su itekako važni iz nekoliko razloga. Prije svega oni su dio 14 ključnih prioriteta. To su zakoni koji se konkretno odnose na jačanje vladavine prava, zakoni koji su dio prioriteta broj 7, broj 6 i isto tako jedan od razloga o važnosti ovih zakona leži također u tome što imaju uticaja na uslove rada za poslovne subjekte. Ovdje posebno mislim na domaće i međunarodne investitore, na kraju krajeva i na uslove života naših građana. Tako da i te kako je važno i te kako je bitno da se ovi zakoni usvoje. Ja bih samo ovdje navela primjer, vi se sjećate sigurno i naši gledatelji, da zakon o sprečavanju pranja novca, on nije samo važan što je na popisu listi Evropske unije, već isto tako, ako se sjećate, jako je bitno da važno da izbjegnemo situaciju u kojoj je Bosna i Hercegovina bila prije nekoliko godina u periodu 2015. do 2018. kada je Bosna i Hercegovina bila na sivoj listi Manivola i na crnoj listi
FATF-a. Tako da mislim da nikome nije u interesu, da kažem tako, da Bosna i Hercegovina bude ponovo u toj situaciji, jer na kraju krajeva to utiče i na privredu i na finansijski sektor. Tako da rekla bih stvarno, mislim da je krajnje vrijeme da se ove obaveze ispune i da pređemo u narednu fazu koja nam predstoji. Dakle, ako sam dobro shvatila, trenutno su prioritetovi zakoni koji bi poboljšali standard života građana, ali i privrede u Bosni i Hercegovini. Tako je, apsolutno. Ali u konačnici, može li Bosna i Hercegovina postati punopravna članica Europske unije sa strancima, Ustavnom sudu i sa Uredom visokog predstavnika? Znate kako, svaku tu vrstu odluke u konačnici donosi Evropska komisija. Jer Evropska komisija je ta koja daje svoj krajnju ocjenu i ta koja poznaje najbolje propise i standarde Evropske unije. Tako da sve se svodi na kraju šta će Evropska komisija prepoznati kao napredak, šta će uvažiti. Tako da je posljednja odluka na njima. Za danas je najavljen i sastanak vladajuće koalicije koja bi trebala dogovoriti svoje tempo rada. Odnosno, imali smo nekakve opstrukcije u zadnjih nekoliko mjeseci iz Republike Srpske. Uglavnom, jučer ponovno od Milorada Dodika čujemo da nema europskih zakona dok ne odu stranci iz Ustavnog suda BiH. Vi niste direktno uključeni u to, ali šta očekujete? Mogu li političke elite u Bosni i Hercegovini postići dogovor i u ovom periodu usvojiti tih nekoliko ključnih zakona kako bismo napravili korak naprijed? Vi ste rekli ključnu stvar, da kažem tako. Mi kao državna služba uključeni smo u taj, da kažem, tehnički dio posla. Ali evo, usudila bih se reći da može se, naravno da se u snažnu političku volju, kada ima političke volje, može se napraviti iskorak. Tako da smatram da i vjerujem da će naši političari i naša politika prepoznati važnost ovog trenutka, jer je ovo zbilja historijska prilika. Opet kažem, moram ponoviti, predstoji period u Evropskoj uniji kada će biti okrenuti sami sebi. I mislim da je krajnje vrijeme da političari, da vlast, da politika prepozna koliko je to važno za Bosnu i Hercegovinu, i evo, vjerujem da će oni to učiniti i da će iskoristiti ovo jako malo vremena koje nam nije na strani da naprave taj iskorak i da uđemo u narednu fazu. Da, riječ je o svega nekoliko tjedana. Ukoliko se desi da propustimo ovu priliku, šta onda? Da li je to samo propuštena prilika ili može biti eventualno nekih posljedica za Bosnu i Hercegovinu? Znate kako, ja kažem, ako se otvore pregovori, mi se spremamo, mi se pripremamo u Direkciji za evropske integracije kao da će pregovori biti otvoreni. Na kraju krajeva to se od nas i očekuje. Tako da mi radimo na izradi raznih dokumenata, nacrta dokumenata, kako bismo bili spremni za tu fazu. Naravno da samim neulaskom u pregovore dosta se gubi. Ulaskom u pregovore se dobiva naravno na kredibilitetu države, na jačanju partnerskog odnosa sa Evropskom unijom. Jednostavno imate tu i utiče se na rejting države i u smislu sigurnosnog aspekta i političkog i ekonomskog aspekta i svega ostalog, svih ostalih principa koji su neophodni za zrelost demokratskog društva. Tako da, evo, ja kažem, stvarno iskreno se nadam da će se prepoznati važnost ovog trenutka i da ćemo krenuti u tom pravcu. Dakle, zaista ovo je vrijeme da pokažemo da smo vrijedni da postanemo dio europske obitelji. Razgovarat ćemo svakako o tome što bi nam donijelo otvaranje pregovora sa Europskom unijom, ali evo još kratko da se osvrnemo na ova tri zakona koje smo spominjali malo prije. Je li zaista neophodno da ta tri zakona u potpunosti budu usklađeni sa europskim standardima ili je moguće da to baš i ne bude tako kao recimo zakon o VSTV-u koji u svom članu 26 ima da će se u narednih godinu dana donijeti potpuno novi zakon? Evo, pokušat ću kratko možda da odgovorim na to pitanje. Naravno da je potrebno da zakoni budu usklađeni sa propisima, sa standardima Evropske unije tamo gdje ih ima. Tamo gdje ih nema, to se usklađuje sa određenim preporukama međunarodnih organizacija i međunarodnih tijela kao što su GRECO, kao što je Venecijanska komisija. Ključna stvar je ovdje da
u konačnici odluku donosi Evropska komisija koliko i šta je usklađeno i koliko treba biti usklađeno. Tako da, evo, rekla bih, opet, neophodno je da se uskladi gdje je to moguće, gdje je potrebno, a za ostale gdje to nema, onda se usklađuje sa preporukama odgovarajućih međunarodnih tijela. Ali svakako je veoma bitno istaći da je zbog geopolitičkih uvjeta Europska komisija vrlo popustljiva u ovom momentu. Evo, složila bih se s vama. Evo, još samo da pojasnimo zbog naših gledatelja. I ukoliko mi sad usvojimo ova tri zakona i otvorimo pregovore zahvaljujući samo tome, nama i dalje ostaje da ispunimo onih 14 prioriteta, odnosno 8 plus 1 uvjeta koje smo dobili prilikom dobivanja kandidatskog statusa. Tako je. Dakle, još je mnogo posla pred BH vlastima. Slažem se. Ukoliko se desi, evo hipotetski, da otvorimo pregovore 21. ožujka, da li to ne znači nužno da ćemo mi odmah dobiti datum kada počinjemo zapravo? Koliko taj cijeli proces može trajati i šta su uvjeti da mi dobijemo i taj datum? Znate kako, kao što ste i sami rekli, predstoji taj period kada će biti najvjerovatnije u martu mjesecu, u drugoj polovini marta, održani ključni sastanci, sastanci Vijeća Evropske unije za opće poslove koje bi trebalo da se bavi tim pitanjem, kao i sastanak Evropskog vijeća koji donosi i odlučuje o ovoj temi. Ukoliko i sama činjenica je da nakon donošenja političke odluke Evropskog vijeća neophodno je da institucije Evropske unije usvoje pregovarački okvir. Na osnovu pregovaračkog okvira se dolazi do datuma kada će biti održana prva međuvladina konferencija kojom faktički i započinju pregovori. To je taj datum. Koji tačno datum, ja vam sada naravno ne mogu reći, ali se u toj fazi otprilike dolazi do odgovora na vaše pitanje. Mislim da je potrebno demistificirati pregovore, jer to nisu klasični pregovori u kojima vi nešto dajete ili uzimate. Osnovno pravilo pregovora sa Evropskom unijom je zapravo da država kandidatkinja preuzme, provede i primjeni cjelokupni aki Evropske unije do ulaska u članstvo. Znači, to je taj rok. Predmet pregovora je dinamika i način kako će to biti urađeno. Naravno, mi smo ti koji diktiramo tempo i dinamiku. Od nas sami zavisi kada ćemo mi postati članica Evropske unije i kojom brzinom ćemo se kretati. Ali je jako važno ovdje istaći da zapravo tokom trajanja pregovora ima nekoliko faza, od screeninga, analitičkog pregleda zakonodavstva, pa do ostalih faza, i sve te faze naravno se nadopunjuju jedna na drugu i one su ključne da odrede dinamiku samih pregovora. Prije nego što da se vratim još kratko samo na ovaj datum od počinjanja pregovora, šta može diktirati tempo, odnosno taj period od početka, od odluke Europskog vijeća do datuma? Da li se može desiti da mi dobijemo neke nove uvjete, odnosno da nam kažu iz Europskog vijeća da se mora usvojiti još nekoliko zakona da bismo dobili konkretan datum? Naravno da može. Evo da kažem tako, naravno da može. Kakva će biti odluka Evropskog vijeća, to mi ne znamo sada. I možda je ovdje važno reći da mi možda ne bi ni trebali time da se opterećujemo. Mi bi trebali da zadržimo fokus na tome šta je to pred nama što moramo mi uraditi. Mi ćemo to morati uraditi prije ili kasnije. To nas čeka, to su naše obaveze, to je naš prioritet. I to tako trebamo posmatrati. Tako da mislim da mi bi fokus trebali zadržati na tome, a ne šta će i koja će odluka biti Evropskog vijeća. Ali naravno od njihove odluke sve zavisi kako, u kojem pravcu se dalje kreta. Kao što ste malo prije rekli, nakon što počnu pregovori, slijedi mnogo posla, posebno administrativnog posla. Jesu li naše institucije spremne za to? To ste zbilja u pravu. Predstoji nam veliki posao. Suštinski dio posla leži na institucijama. Institucije će voditi taj posao. Ja bih rekla da tehnički gledano institucije, mi smo spremni za pregovore. Mi možemo ući u pregovore. Naravno, ključnu ulogu će imati politika. Mi imamo iskustva
iz još perioda 2005. 2006. 2007. prilikom pregovora vezano za sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Naravno da državne institucije imaju više iskustva od nižih nivoa vlasti. Međutim, kada je riječ o tehničkom administrativnom dijelu posla, mi možemo to iznijeti. Ali, kao što sam rekla, ključnu ulogu imaju institucije, ali isto tako ulogu će veoma važno imati politika. I ovdje bih posebno izdvojila zakonodavnu vlast i političku volju kao dvije, rekla bih, grane koje će također nositi ovaj proces. Jer će biti posla i propisa sve više, a rokovi će biti sve kraći, tako da što prije se uhvatimo u koštac s tim i opet kažem uz političku snagu možemo se mi kretati u tom pravcu. Je li praksa da u tom periodu ovakvim zemljama pomažu druge zemlje članice Europske unije koje su već prošle tu proceduru? Naravno jeste i hvala na tom pitanju. Mi zbilja imamo izvrsnu saradnju sa zemljama u regionu, posebno mislim tu na Republiku Hrvatsku. Imamo bliske odnose sa njima. Evo upravo krajem ovog mjeseca organiziramo i jednu konferenciju koja je baš posvećena pregovorima, s obzirom da govorimo o našem prvom susjedu, a zemlji koja je ušla u Europsku uniju. Tako da i radili smo zbilja mnogo sa njima i u okviru twinning projekata i u okviru TAIEX-a. Tako da rekla bih razmjena iskustava i jednostavno nešto kroz što su oni prošli je mnogo znači. Ovdje, iako smo mi u istoj situaciji kada govorim o drugim zemljama, susjedima koje nisu zemlje članice, ali bih istaknula zbilja da imamo izvrsnu saradnju i sa Crnom Gorom, i sa Sjevernom Makedonijom, i sa Srbijom, kada je riječ upravo o ovim procesima koje zajednički dijelimo i koji nas čekaju u budućnosti. Dakle, da to nekako sad sublimiramo i pojednostavimo za naše gledatelje. Ako otvorimo pregovore sa Europskom unijom, više nema tih nekih unutarnjih pregovora između političkih lidera, nego se svaki propis, svaki zakon, sve se usklađuje sa standardima Europske unije i sa njihovim propisima. To je tako, ali opet ne možemo bez politike. Naravno, moramo imati taj konsenzus i tu opredjeljenost zajedničku u našem zakonodavnom tijelu, u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i u parlamentima ostalim, da kažem tako, ali evo, tako je na nižim razinama. Ali bitno je imati, naravno, jer opet ti zakoni moraju proći Parlamentarnu skupštinu u Bosni i Hercegovini, gdje je krucijalno imati, naravno, saglasnost, konsenzus i podršku politike. Dakle, ukoliko želimo napredovati, opet moramo imati unutarnji politički dijalog. Tako je. A ono što sve najviše vjerovatno zanima, šta otvaranje pregovora praktičnog znači za građane? Šta građani dobijaju s tim? Rekla bih da direktnog uticaja na građane pregovori nemaju. Naravno, ovdje moram reći, vi se sjećate i nakon što smo dobili kandidatski status, vidjeli smo po istraživanjima da je kreditni rejting porastao. Takvo nešto možemo očekivati. Na početku sam rekla, država kao država dobiva na kredibilitetu, dobiva na izgradnji boljeg imidža, dobiva na tome da investitori će sasvim sigurno drugačije gledati na Bosnu i Hercegovinu nego što su to činili do sada. Sam rejting raste i u finansijskom, političkom, sigurnosnom aspektu. Također, evo, malo prije smo u vašem prethodnom pitanju dotakli se politike unutrašnje, utiče i na to. Jer na unutrašnji politički, kako bih rekla, odnos sigurno će uticati pregovori, jer nas to zapravo okupira, jer nas to na kraju krajeva ujedinjuje na tom evropskom putu. Tako da, a i samim tim građani usvajanjem novih propisa koji će imati itekakvog uticaja na bolji život građana i na životni standard građana, itekako utiče. Dakle, uzročno-posljedično može doći do novih investicija, otvaranja novih radnih mjesta, pa samim tim i povećanja plaća.
Apsolutno, apsolutno sve je to, jer drugačije se gleda, drugačije bi se gledalo sigurno na Bosnu i Hercegovinu da uđemo u tu ključnu fazu, posljednju fazu procesa integracija, a to su pregovori. Kada već spominjemo taj financijski aspekt, često se u posljednje vrijeme u javnosti spominje i plan rasta za Zapadni Balkan, 6 milijardi, od toga milijarda namijenjena za Bosnu i Hercegovinu. Kako do tog novca? Plan rasta je zapravo jedna nova prilika koja je pružena, data zemljama Zapadnog Balkana krajem prošle godine od strane Evropske unije. Njegov glavni cilj zapravo je potaknuti reforme u državama Zapadnog Balkana i omogućiti građanima naše regije da osjete zapravo direktne benefite od integracije prije samog članstva u Evropsku uniju. Rekli ste, predviđeno je 6 milijardi eura ukupno za države Zapadnog Balkana. To su nova sredstva i to su sredstva koja su predviđena u naredne 3 godine. Da bi se došlo do ovih sredstava, 4 milijarde kreditnog aspekta, a 2 milijarde su bespovratna sredstva, da bi se došlo do ovih sredstava potrebno je ispuniti 2 osnovna preduslova. Prvi je da institucije Evropske unije usvoje novu uredbu o uspostavljanju instrumenta za reformu i rast zemalja Zapadnog Balkana, što je predviđeno u prvoj polovini ove godine. A drugi preduslov je da država zajedno u saradnji sa Evropskom komisijom pripremi jedan, rekla bih, plan reformi koji treba na kraju krajeva Evropska komisija da usvoji i da procijeni. Ovdje moram zbilja istaći da Vijeće ministara je već krenulo u tom pravcu. Krajem prošle godine formirano je ad hoc radno tijelo, jedan radni tim. Direkcija za evropske integracije je naravno bila član tog tima i mi smo pripremili jedan kostur reformi, jedan inicijalni plan reformi. Zašto su najviše namijenjene tamo? To je za ekonomsku, za digitalnu i zelenu tranziciju, za poslovno okruženje, za vladavinu prava. To su oblasti na koje smo sada pretežno fokusirani. I krajem decembra prošle godine mi smo to prezentirali Evropskoj komisiji da bi u januaru mjesecu Vijeće ministara formiralo radno tijelo koje je istog sa istim zadatkom koji ima za cilj da napravi plan reformi i da ga predoči Evropskoj komisiji. I trenutno u ovoj fazi naša obaveza vlasti u Bosni i Hercegovini je da odgovore Evropskoj komisiji na predloženu indikativnu reformu, na ono što su oni predložili. Tako da intenzivno se radi. Koordinator ovog tijela je Direkcija za ekonomsko planiranje. Predsjedavajuća ovog tijela je predsjedavajuća Vijeća ministara, tako je, i uključeni su svi nivoi vlasti. Da, prije 2 dana trebala je biti održana sjednica ministri iz Republike Srpske. Nisu došli. Može li se i ovo pitanje pretvoriti u nacionalno pitanje? Pa ja bih evo možda rekla, tačno je, mi smo održali jedan sastanak, to je bio više konstituirajući karakter. Ovaj drugi, u pravu ste, jeste prolongiran, otkazan. Međutim, iskreno se nadam da će ipak i ovo pitanje da se riješi na način da upravo se shvati važnost ove radne grupe, to jest važnost samog cilja kako doći do tih sredstava koji na kraju krajeva je za sve građane Bosne i Hercegovine. Tako da mislim da je svima u interesu da idemo ka tome i da je u interesu da Bosnu i Hercegovinu ne stavljamo u situaciju gdje će imati odgovarajući problema, a to je da ne mognemo doći do tih sredstava koja nam se na kraju krajeva nude. Evo samo još za kraj, pošto me već upozorava iz režije da nemamo vremena. Može li se desiti, ukoliko se nastave opstrukcije iz Republike Srpske, ministar vanjskih poslova Medin Konaković jednom je to spominjao nakon svojih posjeta Briselu, da taj novac ide samo za federaciju? Ja zbilja ne bih
ne bih mogla odgovoriti na to pitanje, s obzirom da smo mi tu kao tehničko tijelo da ispunjavamo svoj dio posla i sve ono što se od nas traži, mislim na Direkciju za evropske integracije. Tako da evo, ne bih mogla na to pitanje da odgovorim, ali iskreno se nadam da neće doći do toga i da će ovo tijelo funkcionisati punim kapacitetom i na kraju krajeva u interesu svih građana Bosne i Hercegovine. Iskreno se nadaju vjerovatno i svi građani koji su opredjeljeni da žele u Europsku uniju, da nećemo propustiti i ovu priliku. Gospođo Habota, hvala vam na vašem vremenu i hvala što ste govorili za Federalnu komisiju. Hvala najljepša na pozivu.